U Novom Sadu danas oblačno sa povremenom kišom. Jutarnja temperatura bila je 8 stepeni, tokom dana do 21. Jak jugozapadni vetar duva brzinom do 8 metara u sekundi. Vazdušni pritisak normalan 1001 milibar. Sutra u našem gradu također oblačno sa kišom, jutarnja temperatura biće 9, tokom dana do 15 stepeni. Južni umereno jak vetar duvaće brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak u normali 996 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu promenljivo vreme, tokom vikenda i u sredu moguće padavine, te u nedelju možemo očekivati i sneg. Temperature u naglom padu. Jutarnje će se kretati od minus 4 do 9, a najviše dnevne u intervalu od 2 stepena u ponedeljak do 15 u subotu. Očekivana biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na većinu hronično obolelih i osjetljivih osoba. Opre se savjetuje srčanim, cerebrovaskularnim i nervno-labilnim bolesnicima. Reumatski bolovi i promenljivo raspoloženje su očekivane meteoropatske reakcije.